Opštinska izborna komisija saopštila preliminarne rezultate izbora u Herceg-Novom. DPS osvojio 13, izbor 9, koalicija SNP-DFNS 8, a Novska lista i SDP po 2 mandata. Bez udruženja građana izbor neće biti moguće formirati vlast u najvećem bokejskom gradu, već im stižu pozivi za postizborne koalicije. Treći samit Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope biće održan naredna 2 dana u Beogradu pod motom Novi motor, nova snaga, nova platforma. Uvaženi gledaoci, dobroveče, ovo su vijesti u 5 do 8. Opštinska izborna komisija saopštila je rezultate lokalnih izbora u Herceg-Novom. Za skupštinski saziv od 34 odbornika građani su birali između 7 izbornih listi, od kojih je 5 prošlo cenzus. Od 24.810 upisanih građana sa pravom glasa, na izbore u Herceg-Novom izašlo je 16.924 birača, odnosno 68,2%. Putem pisma glasalo je 445 građana, dok su 344 listića bila nevažeća. Na osnovu rezultata glasanja na svim biračkim mjestima, Opštinska izborna komisija utvrđuje da je pojedina izborna lista dobila sljedeći broj glasova i to: Novska lista 893 glasa, Glas Novoga 283 glasa, Koalicija Sačuvajmo Novi za dobro Novog, SNP, Nova, PZP, Grupa birača Milan Knežević i Narodna stranka 3936 glasova, CDU Herceg-Novi Crna Gora 343 glasa, Demokratska partija socijalista Da pobjedi Herceg-Novi Milo Đukanović 6029 glasova, SDP Novski Bokeški i Crnogorski 880 glasova i izbor Dušan Radović Krušo 4216 glasova. Šakotić je saopštila da je cenzus od 497 glasova prešlo 5 partija, koalicija i udruženja građana. Demokratska partija socijalista Da pobjedi Herceg-Novi Milo Đukanović sa 6029 glasova, izbor Dušan Radović Krušo sa 4216 glasova, koalicija Sačuvajmo Novi za dobro Novog, SNP, Nova, PZP, Grupa birača Milan Knežević i Narodna stranka sa 3936 glasova, Novska lista sa 893 glasa i SDP, Novski Bokeški i Crnogorski sa 880 glasova. Iz toga proističe da je Demokratska partija socijalista osvojila 13 mandata, izbor 9, koalicija SNP-DFNS 8 mandata, a po 2 mandata Novska lista i Socijaldemokratska partija. Mjesta u lokalnom parlamentu nisu uspjeli da obezbijede Crnogorska demokratska unija i grupa građana Glas Novoga. Na jučerašnjim vanrednim izborima u Herceg-Novom, koji su protekli bez prigovora Opštinskoj izbornoj komisiji, niko nije osvojio skupštinsku većinu. Na scenu sada stupa postizborna kombinatorika. Lider Socijalističke narodne partije Crne Gore, Srđan Milić, pozvao je danas Udruženje građana izbori i Novsku listu da zajedno formiraju vlast u Herceg-Novom, poručujući da SNP neće postavljati nikakve zahtjeve. Milić je podsjetio da je glavni odbor SNP-a potvrdio sve odluke opštinskog odbora u Herceg-Novom o načinu izlaska na izbore, listi, koaliciji, rasporedu na njoj i svim drugim elementima u vezi sa izbornim aktima. Moje mišljenje je da su istinski pobjednici ovih izbora Građanska lista izbor i Novska lista i ja im čestitam na ostvarenom rezultatu, kazao je Milić. Obrad Gojković, nosilac liste koalicije Sačuvajmo Novi za dobro Novog, koja je na jučerašnjim izborima osvojila 8 mandata, potvrdio je našoj televiziji da je poziv za postizbornu koaliciju upućen u ime koalicije SNP-DFNS, a ne samo u ime najjače partije u njoj. Iz Udruženja građana izbor su još ranije istakli da neće ulaziti u koaliciju sa onima koji su do juče bili gradska vlast, dok sa određenim funkcionerima lokalnog SNP-a, kako su kazali, ne bi ni kafu popili. Iz Novske liste su poručili da će sačekati još par dana kako bi sumirali rezultate i odredili se o daljim koracima. Premijer Kine Li Keqiang izjavio je da Kina vidi ogroman potencijal i sjajne izglede za saradnju sa Crnom Gorom, kao i da će autoput biti put prijateljstva između dvije zemlje i da će dovesti do bolje bilateralne saradnje.
On je u intervju u Pobjedi naveo da, iako su diplomatske veze uspostavljene prije samo 8 godina, praktična saradnja dvije zemlje bilježi snažan rast sa jakim zamahom. Kineski premijer od danas boravi u Beogradu na samitu Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Treći samit će biti održan pod motom Novi motor, nova snaga, nova platforma. Za sutra su predviđeni bilateralni sastanci učesnika, a Keći Jangu će biti dodijeljeno zvanje počasnog građanina Srpske prijestolnice. Američko-jadranska povelja A5 predstavlja najznačajniji regionalni bezbjednostni forum za zemlje Zapadnog Balkana. Ocijenio je potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Crne Gore Igor Lukšić. On je u Tirani učestvovao na sastanku partnerske komisije, koji se održava u okviru predsjedavanja Republike Albanije Američko-jadranskom poveljom. Domaćin sastanka bio je ministar vanjskih poslova Albanije Ditmir Bušati, a sastanku su prisustvovali i visoki predstavnici članica povelje Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država, kao i partnera povelje Kosova i Srbije. Na kraju sastanka Bosna i Hercegovina je od Albanije preuzela jednogodišnje predsjedavanje poveljom. U okviru Lukšićeve posjete Albaniji potpisan je sporazum između Crne Gore i Savjeta ministara Albanije o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola. Pošta Crne Gore predstavila je povodom obilježavanja dana te kompanije objedinjeni set elektronskih servisa ePost Montenegro, koji će korisnicima biti na raspolaganju početkom naredne godine. ePost Montenegro čine web telegram, web shop, online adresnica i elektronski račun. PR menadžer pošte Vesna Goljević-Novović saopštila je da se kreiranjem brenda ePost Montenegro, koji se prvi put upotrebljava kao zajednički naziv za elektronske servise pošte, stvara paralelan način korišćenja poštanskih usluga. Naš krajnji cilj je da korisnicima u digitalnom svijetu bude na raspolaganju sve ono što im je u ovom trenutku na raspolaganju u naših 135 poslovnica. ePost Montenegro čine web telegrama, web shop, online adresnica i e-račun. E-račun je servis koji ćemo posebno promovisati naredne godine, a koji će korisnicima omogućiti lako i pregledno elektronsko plaćanje mjesečnih obaveza za komunalne usluge, električnu energiju, usluge operatera, mobilne i fiksne telefonije, usluge provajdera kablovske televizije i internet. Goljević-Novović je navela da je u prvih 11 mjeseci ove godine pošta isporučila preko 214.000 paketa robe kupljene e-trgovinom. Ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Petar Ivanović kazao je da se proces vraćanja mladih ljudi na selo i bavljenja poljoprivredom neće odvijati brzo, te su radi ostvarenja tog cilja osmislili projekat Pčela i med, koji je realizovan u 28 osnovnih škola širom Crne Gore. U okviru projekta Pčela i med ministar Ivanović posjetio je i školu Maksim Gorki, gdje je za učenike četvrtog razreda održan edukativni čas o pčelarstvu. Vrijeme koje smo proveli danas u osnovnoj školi Maksim Gorki u Podgorici, kao i vrijeme koje smo proveli po drugim školama u svim crnogorskim opštinama, po mom mišljenju predstavlja jednu veliku investiciju, ne samo u mlade ljude sa kojima smo imali prilike da razgovaramo, nego i u brži povratak selu i crnogorskoj poljoprivredi, onih od kojih zavisi upravo budućnost razvoja poljoprivrede. Ivanović je istakao da kroz projekat snaže pčelarstvo, jer prema njegovim riječima, da nema ovoliko pčela, imali bismo velike troškove vještačkog oprašivanja, koji bi itekako opteretili budžet za poljoprivredu. Ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji rudnika boksita i nikšićke kompanije Nexen, koji ističe 15. januara, bit će obnovljen do sredine aprila ili će biti sklopljen sa mađarskom firmom Vagon Impex. Ukoliko ugovor bude formalizovan sa Mađarima, radnici će protestovati ispred Podgoričkog privrednog suda, jer Vagon Impex namjerava da zadrži samo 60 radnika i da proizvodnju svede na 12.000 tona, izjavio je portalu Analitika predsjednik samostalnog sindikata rudnika boksita Borisav Bojanović. U Crnoj Gori je prošle godine 8,6% stanovništva živjelo ispod apsolutne linije siromaštva, koja je iznosila 186,45 eura. Zakonodavni odbor danas je većinom glasova podržao prijedlog odluke o upućivanju crnogorskih vojnika u misiju koja je neborbenog karaktera u Afganistanu. U Crnoj Gori je neophodan dalji rad na unapređivanju dijaloga u okviru medijske zajednice, ocijenili su premijer Milo Đukanović i predstavnica Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju za slobodu medija Dunja Mijatović.
Albanski premijer Edi Rama poručio je na sastanku sa ambasadorima u Tirani da će Albanija bezrezervno podržati Srbiju tokom predsjedavanja OEBS-om u 2015. godini i naglasio da Srbija više nije neprijatelj Albanije. On je rekao da niko ne može bolje od Albanaca razumjeti problem Srbije da prihvati veliki nepovratni preokret istorije u njenim tradicionalnim odnosima s Albancima. Ali, kako je dodao Rama, mora se ići dalje, odbacivanjem i ostavljanjem za sobom svakog nacionalističkog izazova. Tri osobe uhapšene su na području Jajca, pod sumnjom da su počinile ratne zločine protiv civilnog stanovništva srpske nacionalnosti. Uhapšeni su braća Umrislav Luka i Mate Jozić, osumnjičeni da su kao pripadnici hrvatskih oružanih snaga Jajce ubili tri civila srpske nacionalnosti, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni koje su uhapsili policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u zakonskom roku bit će predati u nadležnost tužilaštva, gdje će biti ispitani, prenosi agencija FENA. Lider Hong Konga, Leung Chun Ying, proglasio je kraj višenedjeljnih protesta na kojima su demonstranti tražili izmjenu izborne regulative. Na centralnom mjestu okupljanja demonstranata policija je uklonila i posljednji kamp u kome su bili podignuti šatori i barikade. Lideri demonstracija poručili su da će ipak nastaviti sa kampanjom građanske neposlušnosti, ali drugim metodama, kojima će izvršiti pritisak na vladu Hong Konga da uvedu, kako tvrde, demokratska pravila za izbor prvog čovjeka grada na izborima 2017. godine. Na izboru za Miss svijeta koji je održan u Londonu pobijedila je 22-godišnja Rolin Strauss iz Južne Afrike. Druga je bila Edina Kulčar iz Mađarske, a treća Amerikanka Elizabeth Safrit. Na ovogodišnji izbor za Miss svijeta sjenku je bacila tragedija koja se dogodila nekoliko dana uoči takmičenja, kada je predstavnica Hondurasa pronađena ubijena, a sumnja se da je u pitanju zločin i strasti. Na takmičenju su učestvovale predstavnice iz 124 zemlje. Na redu je sport. Fudbalski savez Crne Gore uplatit će 25.000 eura na račun Evropske fudbalske unije zbog ponašanja navijača na meču kvalifikacija za Evropsko prvenstvo protiv Švedske 15. oktobra u Podgorici. Tokom utakmice pristalice Sokolova ubacivale su petarde, što su predstavnici UEFA zabilježili i danas je iz Niona stigla informacija koja neće obradovati ljude u krovnoj fudbalskoj instituciji. Crnogorska kuća fudbala je samo u posljednja dva kvalifikaciona ciklusa zbog ponašanja navijača platila, računajući i ovaj iznos, oko 150.000 eura. Rijetko kada u životu se uspije nadmašiti svoj idol. Upravo to je sinoć pošlo za rukom Kobiju Bryantu, koji je sa 26 poena u duelu protiv Minnesote došao na treće mjesto vječite liste strijalaca NBA lige, preskočivši legendarnog Michaela Jordana. Kada je 1996. godine Kobe Bryant ušao u NBA karavan, Michael Jordan je upravo te godine osvojio svoju četvrtu od ukupno šest šampionskih titula. Nepunih 19 godina kasnije, Bryant je uspio da nadmaši, kako je mnogo puta rekao, svog idola iz mladosti na vječitoj listi strilaca NBA lige. Uoči gostovanja Lakersa u Minneapolisu ekipi Minnesote, za koju zbog povrede nije nastupao Nikola Peković, Bryantu je uoči meča nedostajalo samo 9 poena kako bi pretekao legendarnog letećeg Michaela na trećoj poziciji. Iako je počeo nervozno, vrlo brzo je pao rekord. Sada naspram Jordanovih 32.292 pogotka stoji Bryantovih 32.310 koševa. Ipak na vrhu su dvojica nedodirljivih. Jutina legenda Karl Malone karijeru je završio sa 36.928, a čuveni centar Lakersa Karim Abdul-Jabbar sa neprikosnovenih 38.387 koševa i još dugo decenija će biti na vrhu. Bryant je u karijeri osvojio 5 šampionskih prstena, naspram 6 Jordanovih, 12 puta je bio učesnik All-Stara, a 3 puta je bio MVP All-Star utakmice. A sutra večer će u Sacramentu biti svečano. Utakmica Sacramento Kingsa i Oklahoma City Thundera bit će posebna za Peđu Stojakovića, nekadašnjeg igrača Kingsa, čiji će dres sa brojem 16 zauvijek ostati u istoriji kluba iz prijestolnice Kalifornije. Naime, čelnici Sacramento odlučili su da njegov dres penzionišu zbog svega što je Stojaković učinio za taj klub za 8 sezona koliko je bio njihov član. U legendarnom timu kojem je igrao sa Divcem, Kristijem, Bibijem, Weberom, Pollardom, Stojaković je u više navrata vodio Kingse na korak od velikog finala, ali su Lakersi sa Bryantom i O'Neillom bili nepremostiva prepreka za njih. Stojaković će biti četvrti igrač Kingsa, čiji će dres biti povučen. Prije toga ta čast je ukazana Vlade Divcu, Krisu Weberu i Miču Richmondu.
Stojaković je i dalje na prvom mjestu po broju postignutih trojki u istoriji Kingsa, 1070, i po procentu uspješnosti sa linije za slobodna bacanja. Nalazi se na drugoj poziciji vječne liste strijelaca kluba sa 9498 postignutih poena. Tri puta je bio u All-Star timu i dva puta pobjeđivao u brzom šutiranju trojki. Sacramento je draftovao Stojakovića 1996. godine kao 14. pika, a tokom NBA karijere igrao je za Indianu, New Orleans, Toronto i Dallas, sa kojim je osvojio jedini šampionski prsten u karijeri. Poštovani gledalci, bile su to vijesti u 5 do 8. Opširni o novostima iz Boke pratite na našem portalu i u Boki danas koja slijedi. U ime dežurne ekipe zahvaljujem vam se na pažnji i želim ugodno večer.